Pojačane policijske aktivnosti na terenu u prošloj godini rezultirale su da je u prvih tri mjeseca ove godine u Srpskoj smanjen broj krivičnih djela. Ocijenjeno je tokom posjete ministra Siniše Karana policijskoj upravi Foča. Naglašeno je da je policija snažna u očuvanju bezbjednosti i ustavnog poretka Srpske. Prateći sve bezbjednostne izazove, pojačane su mjere u svim opštinama i gradovima. Posljednji teroristički akt u Moskvi podstakao je sve strukture da ništa ne prepuste slučaju, istaknuto je u Foči. Bezbjednostne mjere su pojačane i nakon tragedije u školi Vladislav Ribnikar u Beogradu. Fizičkoj i operativnoj analizi sve i jedne srednje i osnovne škole u Republici Srpskoj i sve i jednom slučaju koji su ranije se posmatrali možda kao i neka dječja igrica i slično, danas mi postupamo potpuno iste sekunde, dakle na najozbiljniji način tretiramo. Istaknuto je da se mora više raditi na povećanju bezbjednosti u saobraćaju. Dosadašnjim aktivnostima u policiji ne mogu biti zadovoljni. Pojačali smo represivne mjere i prošle godine i ove godine s aspekta isključenih motornih vozila i vozača. Promijenili smo zakon prošle godine da ih možemo testirati na opojne droge, ali jednostavno od recimo preko 4000 isključenih vozača, preko 82% su pod dejstvom alkohola. MUP će pokrenuti inicijativu za promjenu zakonskih odredbi koje propisuju uslove za penzionisanje policijskih službenika. Sve to zbog toga da bi do podmlađivanja kadra uspjeli da zadrže nivo profesionalne spremnosti. Da mogu ići u penziju sa 40 godina penzijskog staža i sa 5 najboljih penzija u toku svog staža, ali da dajemo im mogućnost, njihovo diskreciono pravo, pravo na pravo, ako hoće, da ostanu još u Ministarstvu unutrašnjih poslova do 55. godine. A mogu otići kad god hoće, čim ispune te zakonske uslove. Jedan od važnijih zadataka je da se ozakoni sistem Amber Alert pronađime s akcentom na osposobljavanje roditelja da u slučaju nestanka djece mogu da komuniciraju s policijom i javnošću. Istaknuto je i da će se više ulagati u rad i opremanje službi na terenu.